Od danas do nedelje dva najbolja srpska i hrvatska kluba nadmetaće se na završnom turniru Jadranske košarkaške lige za titulu prvaka i dva mesta koje vode u Evroligu. U najkvalitetnije evropsko takmičenje u kom su ove sezone učestvovali Partizan i Crvena zvezda, plasiraće se finalisti, tako da današnji duel između Crvene zvezde i Cibone i sutrašnji u kom se sastaju Partizan i Cedevita imaju značaj utakmica sezone. Trener košarkaša Crvene zvezde pozvao je navijače da podrže ekipu u polufinalu Final Fora ABA lige u meču protiv Cibone. Istakao je da su igrači pod pritiskom, ali da veruju da će se sa istim uspešno nositi. Želimo da u ovom duelu odigramo meč koji će nas uvesti u situaciju da možemo da kontrolišemo dešavanja terenu i da na kraju budemo zadovoljni i izborimo Evroligu. Naravno, jako bitna za nas stavka jeste i podrška naših navijača. Ja bih iskoristio priliku da dođu, da prepoznaju situaciju, da prepoznaju ovaj moment i da zajednički sutra savladamo Cibonu i izborimo još jednu sezonu Evrolige. Zvezda će protiv Cibone verovatno biti jača za krilnog igrača Ivana Radenovića i centra Raška Katića, potvrdio je trener Radonjić. Prvi polufinalni meč Final Four ABA lige između Zvezde i Cibone igra se večeras od 20 sati u Beogradskoj areni. U drugom polufinalu u petak u istom terminu igraju Partizan i Cedevita.